gost je resorni ministar Jasmin Komić. Upoznat ćemo vas sa radom Agencije za informacijono društvo Republike Srpske, kao i aktivnostima Generalnog direktorata za informacijono društvo i medije u Evropskoj uniji. U emisiji Studiorum najavljujemo prvi naučni skup o temi tehnologije privatnosti u Srbiji, pravo, privilegija ili praznina, koji će biti održan 17. februara u Beogradu. A naš sagovornik o ovoj temi je predsjednik Pokreta za privatnost u Srbiji, Aleksandar Arsenin. Ostanite u narednih sat vremena uz Radio Republike Srpske i emisiju Studiorum. Gost emisije Studiorum je profesor dr. Jasmin Komić, ministar nauke i tehnologije u Vladi Republike Srpske. Gospodine ministre, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i odvojili vrijeme za gostovanje u našoj emisiji, a s obzirom da ste odnedavno preuzeli ovo ministarstvo, koji su vaši planovi kada je u pitanju podsticaj razvoju istraživanja, razvoju domaćih investicionih tehnologija? Želio bih prije svega da pozdravim vas i vaše slušaoce i da izrazim zadovoljstvo što imam priliku da učestvujem u vašoj emisiji. Vlada Republike Srpske je posvećena naučno-tehnološkom razvoju kao preduslovu za razvoj savremenog društva u 21. vijeku. Uloga Ministarstva nauke i tehnologije je da osigura odgovarajuće uslove u pogledu strateškog razvoja, zakonodavnog okvira, razvoja ljudskih resursa i stvaranja temeljne infrastrukture u Republici Srpskoj, uz posebno uvažavanje potrebe da usklađivanjem naučno-tehnološkog razvoja. Cilj je da nauka i tehnologija doprinesu održivom razvoju Republike Srpske. Stvoriti ekonomiju zasnovanu na znanju i težiti društvu znanja je izazov svake savremene društvene zajednice, faktor ekonomskog napretka i ključ za obezbeđenje blagostanja i kvaliteta života stanovnika. I to nije samo cilj Republike Srpske, nego imperativ njenog ravnopravnog integrisanja u Evropsku uniju i uslov za ekonomske samoodrživosti i opšteg civilizacijskog napretka. Ovo podrazumijeva značajnu promjenu i poboljšanje odnosa prema naučno-istraživačkom radu, tehnološkom razvoju i izgradnji nacionalnog inovacionog sistema. Rekao bih sada samo osnovne ciljeve naučno-istraživačke djelatnosti. To su prije svega izgradnja nacionalnog inovacionog sistema koji ima ulogu da objedinjuje, odnosno da integriše i usmjerava naučno-istraživačku i tehnološku politiku s ostalim dijelovima sistema u cilju uspješnog privrednog razvoja Republike Srpske. Sinergija privrede i nauke je obostrano korisna, jer u tom slučaju industrija uspijeva u namjeri da ostane konkurentna na međunarodnom tržištu, da obezbijedi visok nivo mogućnosti apsorpcije tehnoloških rješenja i generisanja inovativnih proizvoda, dok s druge strane naučno-istraživački sektor obezbijeđuje značajna finansijska sredstva koja omogućavaju praćenje aktualnih naučnih trendova, stvaranja baze mladih i uspješnih kadrova. Ovdje bih istakao i to da su ciljevi dalji i veće učešće u međunarodnim naučno-istraživačkim projektima, razvoj naučno-istraživačke strukture, izgradnja kvalitetnog naučno-istraživačkog podmlatka, veći broj naučnih radova i drugo. Što se tiče, možda da kažem, direktnog odgovora na vaše pitanje, vezano za primijenjena, odnosno aplikativna istraživanja i razvojna, odnosno stručna istraživanja, ne ulazeći sada u detalje što predstavlja jedno, što predstavlja drugo. Mislim da ovdje možemo konstatovati da kao normalan nastavak razvojnih istraživanja koja postiče Ministarstvo nauke i tehnologije u sektoru nauke te drugih izraženih interesa raznih pravnih lica, prije svega malih i srednjih preduzeća, istraživačko-razvojnih organizacija, visokoobrazovnih institucija i drugih, ovo ministarstvo u skladu sa važećim pravilnikom podstiče, odnosno sufinansira razvoj ili unapređenje tehnologija kao i nabavku savremene opreme. Da li Republika Srpska ima dovoljno kadrova u naučno-istraživačkoj djelatnosti i na koji način ministarstvo može da im bude od koristi u njihovom radu? Pa ovako, ako posmatramo u Republici Srpskoj oblačne naučno-istraživačko-razvojne djelatnosti, ima negdje oko 3000 potencijalnih istraživača, znači visoke spreme magistara, doktora nauka, stalno na zaposlenih na univerzitetima, institutima i onih koji se bave istraživanjima u preduzećima.
Ovdje bih istakao samo nekoliko čini mi se značajnih cifara koje bi trebalo u tom kontekstu spomenuti, pa će oni oslikati stanje stvari. Dakle, ukupan broj zaposlenih na poslovima istraživanja i razvojima, svi sektori, sve aktivnosti u Republici Srpskoj je oko 1270. U odnosu recimo na ukupnu radnu snagu, to je negdje oko 0,3%. Istovremeno, prema Eurostat Yearbook iz 2010. godine, Hrvatska ima 0,55%, Austrija 1,35%, možda da navedem, evo, Slovenija 1,11%, zatim neka od razvijenih zemalja, Norveška 1,38%, Njemačka 1,23%, i ove cifre jasno pokazuju čemu mi u stvari moramo da težimo. U konačnosti, u odgovoru na vaše pitanje, mogao bih da konstatujem da Republika Srpska ima relativno dovoljno kadrovskog potencijala, ali da on nije na odgovarajući način angažovan na poslovima istraživanja, specijalno istraživanja za potrebe poslovnog sektora. Na kom nivou je danas razvoj i unapređenje tehnologija kao inovacija i imaju li inovatori adekvatnu podršku nadležnih institucija u Republici Srpskoj i koliko će Ministarstvo nauke i tehnologije u buduće podržavati rad inovatora? Znamo da već u osnovnim školama djeca iskazuju svoje sklonosti prema inovatorstvu. Da li treba podržati te mlade inovatore koji će kasnije moći da se bave ozbiljnije istraživačkim radom i inovatorstvom? Pa ovako, generalno posmatrano, stanje u ovoj oblasti je raznoliko. Svaki pravni subjekt, bilo da se bavi proizvodnjom ili nudi usluge na tržištu, bazira svoju proizvodnu tehnologiju na sopstvenim mogućnostima koji su najčešće ograničene financijskim mogućnostima kao i raspoloživim osposobljenim ljudskim resursima iz pojedinih specijalnosti, odnosno vještina, zatim ograničenja vezana za proizvodnu opremu, infrastrukturne mogućnosti i, što je posebno važno, pravilnom poslovnom analizom proizvodnje i plasmana svojih proizvoda, a sve to u cilju postizanja kompetentnog nastupa na tržištu. Privrednici koji su iznašli povoljno rješenje navedenih pretpostavki su danas po pravilu uspješni u svojoj djelatnosti. Pri tome, tehnološka spremnost ili agilnost kojom ekonomija usvaja postojeće tehnologije radi povećanja produktivnosti svoje djelatnosti i inovativnost u razvoju ili postojećem uređaju, procesu, predstavljaju osnovnu pretpostavku za kompetentan nastup na tržištu. Možemo slobodno da kažemo da u Republici Srpskoj ima svijetlih primjera savremene i visokotehnološki organizovane proizvodnje i proizvoda, ali nažalost i dosta velike broje privrednih organizacija pa i sistema koji su izgubili korak u praćenju i obezbeđenju svih potrebnih elemenata, a posebno tehnološkim, a koji bi im omogućili izgledan nastup na tržištu. Inovaciona djelatnost kao treća komponenta znanja, pored visokog obrazovanja i istraživačko-razvojnog rada, predstavlja presudnu tržišnu prednost u ekonomiji zasnovanoj na znanju. Ministarstvo nauke i tehnologije posebnu pažnju poklanja saradnji i posticanju inovatorstva Republike Srpske organizacijama i pojedinačnim inovatorima koji kao nevladne organizacije organizuju veoma uspješno djeluju na razvoju tehničke kulture građana, a posebno školske i srednjoškolske omladine. Jer poznato je da je radost stvaranja jedno od najdubljih ličnih osjećanja, zadovoljstva i samopotvrđivanja koji će sigurno mladom čovjeku omogućiti inventivan, preduzetan, realan i proaktivan odnos u njegovom narednom životu i radu. Ministarstvo nauke i tehnologije, u skladu sa postojećim pravilnikom i raspoloživim sredstvima, postiče inovatorstvo u Republici Srpskoj, koje se u nekoliko posljednjih godina kretalo u iznosu od oko 80.000 maraka godišnje. Sigurno je da ćemo, bez obzira na sve teškoće u obezbjeđenju potrebnih sredstava za projekte koje vodi ovo ministarstvo, uvijek iznaći adekvatno finansijska sredstva za daljnji posticaj rada inovatora Republike Srpske. Koliko je naša stručna javnost informisana o pitanjima ekonomskog i tehnološkog razvoja i koliko im u svemu tome ministarstvo pruža podršku? Javnost Republike Srpske je relativno malo obaviještena o stanju naučno-istraživačkoj djelatnosti i njenoj ulozi u razvoj obrazovanja, privrede i cjelokupnog ekonomskog razvoja Republike Srpske. Nadam se da ćemo u narednom periodu, i ne samo da se nadam, nego ćemo se potruditi da poboljšamo situaciju u tom pogledu. Kada je u pitanju... Na koji način? Prije svega možda i našim drugačijim pristupom medijima i širenjem naših mogućnosti. Znači,
čitavom jednom lepezom. Ne bih sada ovoga časa rekao šta je u pitanju, ali vrlo ubrzo ćete vidjeti o čemu se radi. Sada bih rekao da kada je u pitanju stručna javnost i njena obaviještenost naučnom i tehnološkom razvoju u svijetu, ministarstvo ima program financijske podrške Narodnoj i univerzitetskoj biblioteci Republike Srpske, koja je naučno-informacioni centar Republike u smislu pretplata na elektronske naučne baze koje su online dostupne naučnoj, akademskoj i stručnoj javnosti. Pored toga, ministarstvo financijski podržava održavanje naučnih skupova u Republici, kao i odlazak naših naučnih radnika na naučne skupove u inostranstvu gdje izlažu svoje naučne radove. Ne znam da li je ovo možda zgodno mjesto kao pitanje, kao ono što bi trebalo da se kaže, ali u svakom slučaju želio bih da kažem da učešće izdvajanja za nauku i tehnologiju u našem bruto domaćem proizvodu zaista je relativno nisko i ono iznosi trenutno prema ovom planu koga smo mi ovdje, kojega predviđamo za 2011. godinu, nekih 0,04%. Naša dakle intencija je želja da cijeneći da naučno-tehnološki razvoj ima izuzetno snažan uticaj i ulogu u privrednom razvoju svake zemlje, dakle naša je želja da to podignemo na 1%, a ako bismo posmatrali recimo evropska iskustva, onda je recimo Evropa je na nivou od nekih 1,77%. S tim što tu moram da kažem da tu je recimo procenat učešća vlade otprilike 1/3, 2/3 je procenat učešća industrije. Znači moramo raditi na tom planu i u tom kontekstu i sva ona malopređašnja priča i o inovacionom sistemu i svim onim zahvatima koji će se raditi. S tim što normalno moramo voditi računa da se ne radi o kratkoročnim, nego o zaista dugoročnim stvarima, dugoročnim ili srednjoročnim da kažem možda bolje, gdje čitavo društvo i čitava naša zajednica mora dakle da promijeni i između ostalog i svoj stav prema naučno-istraživačkoj djelatnosti i tehnološkom razvoju da bi naš uspjeh bio na tom planu potpun. Gospodine ministre, evo za kraj možemo konstatovati da se i vi bavite naučno-istraživačkim radom i da ste predloženi, odnosno kandidovani za Nobelovu nagradu za mir. Pa možete li nešto kazati i o svom istraživačkom radu i o ovoj kandidaturi za Nobelovu nagradu? Za one koji ne znaju, ja sam redovni profesor Univerziteta u Banja Luci, ekonomskog fakulteta i moja uža naučna oblast je statistika, odnosno statistička analiza, time se bavim cijeli svoj radni vijek. Objavio sam 7 knjiga, blizu 50 naučnih i stručnih radova, učestvovao u izradi 35 naučno-istraživačkih projekata, vodio 9 naučno-istraživačkih projekata, odnosno bio projekt menadžer i tako dalje. Međutim, ono što bih posebno istakao sada je Međunarodna enciklopedija statističkih nauka ili u njenom izvornom International Encyclopedia of Statistical Science, što je i između ostalog i povod vašeg pitanja. Ideja se rodila prije nekih, pa mislim da ima negdje oko 6 godina, nakon izdavanja udžbenika Statistička analiza metodi i primjena, čiji smo autori bili profesor dr. Miodrag Lovrić, profesor dr. Stevan Stević i ja. Tada smo profesor Lovrić i ja razmatrali izdavanje statističkog rječnika, pa smo se dogovorili da to bude statistički leksikon i tako je počelo. U prvi mah našem pozivu da zajednički to radimo odazvao se relativno veliki broj autora. Relativno veliki, njih 30. Bili smo normalno sasvim zadovoljni i krenuli smo u posao. Tada smo uspjeli da stupimo u vezu sa jednim od najvećih i najpoznatijih svjetskih izdavača, Springer Verlagom, i uz dodatne napore broj autora je naglo počeo da se uvećava, naročito nakon promjene teme, odnosno leksikon je prerastao u enciklopediju. Ovdje moram da istaknem pomoć koju nam je pružila vlada Republike Srpske, prije svih razumijevanje imao tadašnji premijer Milorad Dodik, zatim ministarstvo na čijem se čelu sada nalazim, pretpostavljam da vam je jasno da tada nije bilo ni primisli da ću da budem ministar u ovom ministarstvu, tadašnji predsjednik Republike Srpske Rajko Kuzmanović i Univerzitet u Banja Luci, njegov rektor Stanko Stanić. Pošto ćemo uskoro organizovati promociju enciklopedije, to će biti prilika da spomenem i sve naše saradnike, sve one koji su zaslužni da enciklopedija ugledala svjetlo dana. Na kraju, što se desilo? U enciklopediji je
U njezinoj, dakle, izradi u pisanju odrednice učestvovalo 619 autora iz 105 zemalja, među njima i 4 Nobelovca. Enciklopedija je ugledala svjetlo dana krajem decembra prošle godine, ima 3 toma i oko 1850 stranica. E sad, otkud ideja za Nobelovu nagradu? Ideja za Nobelovu nagradu za mir došla je od onih koji su smatrali, dakle ne iz ovih samo naših prostora, nego i izvana, koji su smatrali da je ovo djelo ujedinilo naučnike iz cijelog svijeta i da su oni na ovaj način pokazali da se mnogo toga može riješiti na miran način, saradnjom među ljudima, i da je to snažna poruka i signal za sve ostale da se ponašaju tako na dobrobit ljudskog roda. Moram da kažem da su nominaciju, da je nominaciju uputila Vlada Republike Srpske i da ima još nominacija. Nama je draga jedna nominacija za koju smo saznali, ona je iz Barcelone, iz Španije, uz to dobili smo podršku, pa ja mislim par stotina već da nam je stiglo iz cijelog svijeta pisama. Zaboravio sam da kažem to da je nominacija za nagradu išla ne samo za mene, nego za grupnu Nobelovu nagradu za mir. Tu su dakle profesor dr. Miodrag Lovrić, čovjek koji je editor, inače je 10 godina bio profesor univerziteta u Australiji, u Adelaidi, u Wellingtonu. I proizišla je, evo, proistekla je ova enciklopedija, čiji je on glavni editor. Ja sam predsjednik organizacionog komiteta koji je tu bio, i između ostalih tu je bila uključena i gospođa Ksenija Dumičić, koja je profesor sveučilišta u Zagrebu. I nas troje smo, evo, nominovani za tu Nobelovu nagradu, jer su smatrali mnogi koji su to predložili da postoji realni razlog za to. Ja ne bih sada opterećivao ovu emisiju da vam govorim o svim razlozima, ali ovdje prilikom nominovanja se jako vodila računa o tome da li su ispunjeni sve uslovi, i svi uslovi jesu ispunjeni. A šta su uslovi? Pa evo, između ostalih, osnovna misao Alfreda Nobela u vezi sa dodjelom ove nagrade bila je bratimljenje među nacijama. U tom smislu niko u istoriji nikada nije uspio da ujedini nacije na ovoj planeti pod okriljem jedne pacifističke i naučne ideje, kao što je to pošlo za rukom ovoj ekipi koju sam spomenuo, s obzirom na to da su oni svojim višegodišnjim izvanrednim trudom uspjeli da ujedine naučnike iz država koje čine 90% svjetske populacije. To je ono što je posebno važno. Uz to Nobelova nagrada prvi put bi bila združena, ova Nobelova nagrada za mir bilo bi prvi put združena sa ostalim Nobelovim nagradama za nauku, jer nema Nobelove nagrade za statistiku. I ne znam što da vam kažem, bit ću presretan ako neko ocijeni da zaista postoji razlog za tako nešto. A mi ćemo biti počastovani, pretpostavljam da budemo u prilici, ako dobijete ovu Nobelovu nagradu, da budemo prvi kojima ćete dati intervju, s obzirom da pretpostavljam da je ovo prvi intervju za jedan od medija od kako ste na čelu ovog ministarstva. Da, tačno je. Ovo je jedan od prvih intervjua i razumljivo je. Kada neko dođe na čelo ministarstva, njemu treba određeno vrijeme da sagleda stanje u ministarstvu, da sagleda sve aspekte poslovanja i rada, jer bez obzira što sam ja naučni radnik, kada sam došao na čelo Ministarstva nauke i tehnologije, svjestan sam činjenice da je disperzija poslova i obaveza i svega onoga što radi i što ima u svom opusu Ministarstvo za nauku daleko šire. Prema tome, jedno je moj naučni senzibilitet, a drugo je sve ono što treba da se kroz ono što Ministarstvo za nauku i tehnologiju radi, da se dakle spozna, da se dovede u određenu ravan. Tako da se ja nadam da će uskoro uslijediti realizacija nekih ideja koje normalno ne bih volio da promovišem danas, odnosno u vašoj emisiji. Mislim da će uskoro biti prilike za to. Gospodine ministre, hvala vam što ste govorili za emisiju Studiorum. Hvala i vama. Poštovani slušaoci, gost emisije Studiorum bio je profesor dr. Jasmin Komić, ministar nauke i tehnologije u Vladi Republike Srpske. Susrela sam divnog moga, pogleda blaga.
oči plave, kosa plava i do mojih snova. Kiša para, skloni smo se ispod starog krova. Gledamo se mi, lovimo sa ti, pružamo sad ruke. Republike Srpske. Sunce, sunce. Višnog jutra šetala sam parkovima grada, susrela sam divnog momka, pogleda blaga, oči plave, kosa plava i do mojih snova. Kiša pada, skloni smo se ispod starog krova. Gledamo se mi, govorimo sa ti, pružamo sa druge. Sad kiša prestane i sunce zarumeni, obasja toplim zlatom naša lica draga i sunce. U organizaciji Ministarstva nauke i tehnologije Republike Srpske i Agencije za informacijono društvo Republike Srpske juče je u Banja Luci održan takozvani Infodan, odnosno prezentacija projekta informacijono-komunikacione tehnologije unutar naučno-istraživačkog programa Evropske unije Okvirni program 7. Sa direktorom Agencije za informacijono društvo Republike Srpske Srđanom Rajčevićem razgovarali smo o radu ove agencije, o projektima koje agencija planira da realizuje u narednom periodu. Pa, agencija je javna ustanova koja je osnovana 2008. godine, dakle 1. januara 2008. godine odlukom vlade. Odakle je potreba u stvari za jednim ovakvim tijelom? Pre svega iz toga što nas Ustav ograničava, kao što vam je poznato, 16 ministarstava, dakle nisu mogli pronaći neki drugi način u stvari da se resor razvoja informacijonog društva u stvari stavi pod ingerencije vlade, kao što je trebalo biti odavno učinjeno. Tako da je vlada, njeni napori su rodili plodom i osnovana je javna ustanova Agencija za informacijono društvo Republike Srpske, koja djeluje evo već treću godinu za redom. Možemo da se pohvalimo rezultatima u smislu pre svega razvoja legislative. Dakle, do sada smo bili autori tri zakonska akta, radi se o Zakonu o elektronskom potpisu Republike Srpske, Zakona o elektronskom dokumentu Republike Srpske i Zakona o elektronskom poslovanju Republike Srpske, a trenutno pripremamo i Zakon o informacijonoj bezbjednosti. Pojasnite nam šta podrazumijevaju ovi dokumenti. Ova tri zakona koja sam prethodno naveo u stvari zaokružuju materiju elektronskog poslovanja po prvi put i jedinu u Republici Srpskoj, baš što se Bosne i Hercegovine tiče. Dakle, na jedan način u stvari predstavljaju novi pravni institut, dakle elektronskog potpisa, koji će, nadamo se, zamijeniti svoj ručni potpis i pečat. Dakle, ako bi uspjeli da taj elektronski potpis u stvari zaživi u praksi, izbjegla bi se potreba u stvari za papirnim materijalom u svakodnevnoj komunikaciji između organa javne uprave, između javne uprave i građana, između javne uprave i biznis okruženja, kao i između svih ovih činilaca međusobno. Dakle, cilj ovih zakona u stvari da po prvi put uvede tu elektronsku komunikaciju
uopšte unutar našeg društva, čime u stvari ono postaje informacijno društvo. Dakle, prelazimo sa manuelnog načina komunikacije na elektronsku komunikaciju. Danas ste imali infodan i posjetu uglednih gostiju iz Generalnog direktorata Evropske unije, pa pojasnite nam šta podrazumijeva infodan. Pa infodan je u stvari jedan vid prezentacije. Dakle, on je propisan od strane Evropske komisije, u stvari u svim državama predpristupnicama i pristupnicama, a infodan se organizuju kako bi se približila Evropska unija samim građanima, odnosno zainteresovanim, odnosno participantima u naučno-istraživačkom programu Evropske unije. Tako i danas mi smo imali prilike da unutar zgrade vlade Republike Srpske organizujemo jedan infodan. Organizator je bila Agencija za informacije društvo u saradnji sa direktoratom Evropske komisije, što opet u stvari predstavlja jednu značajnu novitet, jer prvi put Republika Srpska sa jedne strane nastupa, sa druge strane, dakle, Evropska komisija bez posrednika. Kao što sam i rekao prethodno, mislim da je ovo izvjesno priznanje kako nam u Agenciji za informacije društvo, tako i Ministarstvo nauke i tehnologije, za sva ona dostignuća koja smo do sada imali u protekle 3 godine vezano za razvoj informacijonog društva. I mislim da zaista unutar Evropske komisije prevladava mišljenje da smo bar po ovom pitanju zaista bolji dio Bosne i Hercegovine. Šta su planovi agencije u narednom periodu? Pa planovi agencije su pre svega, dakle, da dovrši jedan veliki projekat koji se tiče stvar uvođenja tog elektronskog potpisa. Upravo evo dok održava se, odnosno dogovorim za vaš radio, instalira se hardverska infrastruktura, dakle ovdje u premise vlade Republike Srpske, softver je već odranije nabavljen i mi očekujemo da ćemo najdalje u mjesec, znači za mjesec ili dva u tekućoj godini, izdati prvu emisiju kvalifikovanih digitalnih certifikata. Dakle, mi smo odlučili da na neki način našim organima uprave damo digitalni identitet. Pored uvođenja elektronskog popisa, svakako što ostaje naš trajni cilj, radit ćemo i dalje na novim zakonskim aktima. Jedan od zakonskih akata koje agencija predlaže u toku ove godine je zakon o informacionoj bezbjednosti, gdje ćemo se u stvari potruditi da osiguramo zaista sigurnu elektronsku komunikaciju o kojoj sam prethodno govorio. Na kom nivou je danas u Republici Srpskoj informaciona bezbjednost kada je u pitanju potreba ovih modernih tehnologija? Pa da vam kažem, pitanje informacione bezbjednosti u stvari vezuje se za pojedinačne napore svakog onoga koji učestvuje u elektronskoj komunikaciji. Dakle, uvijek je u pitanju ljudski faktor i tehnologija, mislim da nije uopšte problem koliko je problem ljudski faktor uopšte u tom lancu informacione bezbjednosti. Na drugu stranu, mi se po prvi put ovim zakonom, dakle zakonom o informacionoj bezbjednosti, trudimo u stvari da uvedemo jedan sistematski pristup, dakle od strane vlade, da vlada po prvi put, odnosno zakonodavno tijelo Republike Srpske, reguliše koje su to mjere i standarde bezbjednosti koji se moraju koristiti da bi se stvarala sigurna komunikacija, bar između državnih organa. A kada je u pitanju zaštita privatnih i ličnih podataka građana, pojedinaca, koliko se tu može uraditi? Pa da vam kažem, to je regulativa koja se odnosi na državni nivo. Dakle, imamo pozitivan zakon o zaštiti, odnosno o tajnosti ličnih podataka i zaštiti ličnih podataka na Bosni i Hercegovini. To je u domenu, čini mi se, Ministarstva bezbjednosti BiH, tako da jednostavno evo nama je ostalo da regulišemo ono što je na entitetskom nivou. U Beogradu se održava prvi naučni skup o zaštiti privatnih, odnosno ličnih podataka, odnosno kada je u pitanju potreba informacionih tehnologija. Koliko ste vi upoznati sa onim što se radi u Srbiji po tom pitanju? Pa upoznati smo zato što ostvarujemo zaista kvalitetnu saradnju sa relevantnim državnim organima Republike Srbije po ovom pitanju i do sada smo zaista imali par projekata u kojima smo zajednički nastupali, između ostalog i radi se i u pitanju informacijne bezbjednosti. Dakle, to je jednostavno pokušaj da se prezentuje širem auditorijumu što je u stvari podrazumijeva informacijna bezbjednost i kako država kao regulator, svojevrsni regulator, može da utiče, dakle, na osiguranje te informacijne bezbjednosti u komunikaciji među građanima, kao i zaštitu ličnih podataka. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Kao što smo pomenuli, u Banja Luci je juče održana prezentacija projekta informaciono-komunikacione tehnologije unutar naučno-istraživačkog programa Evropske unije okvirni program 7, kome je prisustvovao direktor generalnog direktorata za informacione tehnologije i medije Evropske unije Stefan Pascal.
Generalni direktorat Europske unije za informacione tehnologije i medije bavi se pitanjima komunikacija, odnosno njihovom regulacijom, informacionim društvom, to jest njihovim razvojem i razvojem medija. Razlog jučerašnje posjete Banja Luci i Ministarstvu nauke i tehnologije je naučno-istraživački rad u vezi s informacionim društvom. O radu Generalnog direktorata za informacione tehnologije i medije Europske unije i njihovom viđenju razvoja informacionih tehnologija i naučno-istraživačkog rada u Republici Srpskoj razgovarali smo s direktorom ovog direktorata Stefanom Paskalom. And it means that we would like you. Upravo je naša namjera da vi, vaši ljudi, kompanije, akademski krugovi učestvuju u naučno-istraživačkim projektima Europske unije i zbog toga smo ovdje da bismo objasnili pravila učešća. Kako gospodin vidi danas rad Agencije za informisanje i onoga što je urađeno u Ministarstvu nauke i tehnologije u procesu približavanja Europskoj uniji i participiranja u projektima koje organizuje Europska unija? Basically, let me be... Dozvolite da prije svega budem malo generalan u svom stavu. Prije svega, jako sam impresioniran vašim gradom. Now, what do I really mean by that? Dakle, radi se o jednom uopšte gledano dobro organizovanom gradu. Very clean. Vrlo čisto. From the side of the A sa strane vlade ja vidim istu količinu proaktivnog stava. Of the proactiveness. Oni su upravo shvatili ne samo tehnološki aspekt, važnost tehnologije, već i sam aspekt, generalni aspekt usvajanja informacijske tehnologije su shvatili njegovu važnost za napredak zemlje i da na taj način ostvare napredak, odnosno bolji život za građane posredstvom dostave više informacija, obezbeđenjem više sredstava, više načina komunikacije. So I mean my impression in general is that you are moja je opšta impresija, generalan zaključak da ste u dobrim rukama. Kakve su nadležnosti generalnog direktorata kada su u pitanju mediji? It is more on the content side. Dakle, te su nadležnosti prije svega usmjerene na sam sadržaj medija. Prije je prošli komesar je bio dolazio iz medijskog prostora, pa je nastojao proširiti taj aspekt, međutim sada se on svodi upravo na samo medije, odnosno sadržaj u mediji. A u kom smislu sadržaj? Well, for example, we have one of the websites. Pa prije svega postoji jedan sajt Europa na koji je potrošeno jako mnogo truda i novca upravo za plasiranje informacija, za dostavljanje informacija, i to je jedna od stvari kojim se bavi direktorat. Sitting lonely on a plastic chair, the sun is cruel when he hides away. I need a sister, I'll just stay. A little girl, a little guy, in a church or in a school. Little Jesus, are you watching me? I'm so young, yes, baby. In a garden in the house of love, there's nothing real, just a coat of arms. I'm not the pleasure that I used to be. So young, just 18. She, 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 shallow. She, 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 shallow. She, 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 shallow. I don't know.
trouble. Things are right every day. I don't know what's just this world so far away. But I won't fight and I won't hate. Well, not today. Radio Republike Srpske. In a garden in the house of love, sitting lonely on a plastic chair. Sun is cruel when he hides away. I need a sister, I'll just stay. She, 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 shine on. She, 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 shine on. She, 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 shine on. Oh, she. She, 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 shine on. She, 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 shine on. She, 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 shine on. Oh, she. She, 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 shine on. She, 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 shine on. And on, and on. Shine. Shine on. Sedamnaestog februara na Mašinskom fakultetu u Beogradu bit će održan prvi naučni skup na temu privatnost u elektronskom sistemu, odnosno naziv naučnog skupa je tehnologija, privatnost i bezbjednost, privatnost u Srbiji, pravo, privilegija ili praznina. A naš sagovornik je gospodin Aleksandar Arsenin, jedan od učesnika ovog naučnog skupa. Gospodin Arsenin je predsjednik pokreta za elektronsku privatnost u Srbiji. Prije nego što budemo govorili o ovom naučnom skupu, pojasnite našim slušaocima šta je to pokret za elektronsku privatnost, zašto je i s kojim ciljem osnovan i koliko je on na usluzi građanima i javnosti u smislu pružanja informacija kako da zaštite svoje podatke. Pa, pokret za elektronsku privatnost je osnovan sa jedinim ciljem da bude na usluzi građanima, ali i da bude na usluzi i državnim institucijama koje uvode informacijnu tehnologiju u svakodnevni život. Znači, tu je u pitanju saradnja sa poverenikom za informaciju javnog značaja, tu je saradnja sa MUP-om i sa raznim drugim institucijama. Jedna apolitična organizacija potpuno, kao što sam rekao, znači osnovani smo da bi upravo komentarisali pomenutu tehnologiju koja nam se sada upliće u svakodnevni život. U poslednje vreme je donošenje novih nekih tehnoloških koncepata, elektronskih baza podataka, elektronskih dokumenata i tako dalje, dosta učestalo u celom svetu, ali u našem regionu generalno, ne govorim samo o Srbiji, nego uopšte, znači u ovom regionu nedostaje jedan glas stručne akademske javnosti. Pokret za elektronsku privatnost upravo okupio tu stručnu javnost. Za sad je tu nekih skoro 40 ljudi, znači eminentnih stručnjaka iz raznih oblasti, iz političkih nauka, informatičkih nauka, hardvera, softvera, prava i tako dalje, teologije, ne smijem zaboraviti. Razlog je upravo to komentarisanje tehnologije i pomaganje građanima da je malo jasnije razumeo, a sa druge strane i jedna velika pomoć državnim institucijama koji nas mogu u svako doba kontaktirati što i rade, da bi sa jednog potpuno stručnog aspekta dobili sliku tehnologije koju žele da uvedu. Na kom nivou je danas zaštita privatnosti u Srbiji i uopšte u Evropi, u regionu, u svijetu? Ako govorimo o zaštiti privatnosti u regionu, tada je to na dosta niskom nivou.
Međutim, zaštita privatnosti u svetu je, slika je tu potpuno drugačija, bar što se svesti o tome tiče. Znači, ja se tu moram da razgraničim, jednak kad ljudi shvataju potrebu za privatnošću, za čuvanjem podataka i tako dalje, a druga stvar je da li je to tehnološki i ispraćeno. U svetu je svest o toj potrebi ogromna. Znači, ljudi i državne institucije to znaju, brinu se o tome, tako da i u razvijenim zapadnim zemljama postoje slični pokreti koji funkcionišu već 30 godina na veoma visokim nivoima. Čak neki od tih pokreta su zvanični konsultanti drugih država, praktično daju svoje usluge, iskustva i tako dalje. Ako pričamo ovde o regionu, prvi problem je što je svest i ljudi i vlasti na veoma niskom nivou. Čim je ta svest na niskom nivou, nema šanse da će se i ove tehnologija pobrinuti za to. Znači, a što se može uraditi da bi se ta svijest podigla na viši nivo? A što treba raditi? Da. Treba jednostavno edukovati ljude. Prvo treba edukovati građane. Ljudi su dosta zbunjeni. Šta je uopšte ta tehnologija, šta su dokumenti, ne mogu da razlikuju jednostavno koji dokument može da dovede identitet neke osobe u rizik, a koji ne. Tako da se ljudi plaše i nečega što ne bi trebali. Danas smo postali paranoični pa se plašimo čipova i biometrije u svakom pogledu, što je apsolutno pogrešno, naravno. Sve te tehnologije su u nekim slučajima opravdane, ali kada pređu granicu, tada nisu opravdane. E, to ljudi mešaju. I potrebna je upravo ova stručna javnost, pokreta za elektronsku privatnost, koja će ukazati ljudima, koja će na jedan prizeman razumnim jednim jezikom objasniti šta je ta tehnologija, šta su ti koncepti i šta oni nama mogu u budućnosti doneti. Koliko država Srbija, odnosno koliko države u regionu vode računa o zaštiti ličnih podataka, odnosno podataka ličnosti, ali i podataka iz sfere državne i lokalne uprave, odnosno informacija od javnog značaja? Pa da vam kažem, neka svest generalno postoji, ali ne vodi se uopšte računa. Znači, možemo pričati o zaštiti podataka o građanima, možemo pričati o zaštiti tih elektronskih sistema. Međutim, gde mi gubimo bitku? Uzmemo, na primjer, jedan standardni, znači klasičan, jedan birokratski servis u državi, koji može i da ima najmoderniju informatičku tehnologiju i računare, zaštićene servere, zabranu pristupa, šifre i tako dalje. Međutim, ukoliko uđemo u prostorije, vidit ćemo ormane sa kartotekama koje stoje na izvolte. Znači da ih svako može rukom uzeti i poneti sa sobom. Tako nešto je nedopustivo. Znači, institucije se na neki način brinu. Postoji neka mala svest o tome, ali potreban je novac da bi se to realno isprovelo u delu. Imaju zaštićene podatke, ali nemaju novca da kupe orman i da ga zaključaju. Šta da vam kažem? Koje su najčešće mogućnosti zloupotrebe tih informacija putem interneta, putem modernih tehnologija? Najčešća, to jest možda i najpopularnija zloupotreba je upravo ta krađa identiteta. Krađa identiteta je dosta nezgodna stvar, lako je doći do tuđeg identiteta samo zloupotrebom jedinstvenog matičnog broja građana kakvog danas koristimo. Ali upotrebom nove tehnologije, to je da kažem najpopularnija metoda nekih malverizacija. Najčešće, osim klasičnih lažnih predstavljanja, jer je ukraden identitet, ljudi uzimaju, znači, tuđ novac, troše novac sa platne kartice i tako dalje. Imamo i dosta nezgodne situacije sad, koje su u poslednjih par meseci se pokazali u praksi. To je da jednostavno neki čovjek može da potpuno preuzme identitet druge osobe, da kažem, taj elektronski identitet, da se u elektronskom svetu, birokratskom tom sistemu, predstavlja kao drugo lice. Kako se najčešće obavlja ta krađa identiteta, kojim načinom, kojim putevima? Krađa identiteta je ovde najčešće preko platnih kartica. Tako što postoje sistemi na kojima se kradu podaci sa platnih kartica, preko tih daljih podataka se može doći do imena, prezimena osobe, a do adrese te osobe, a dalje i do svih ličnih podataka.
moram reći da u ovom slučaju dosta velik utjecaj ima nemarnost vlasnika tih dokumenata. Znate kako, kod nas još uvijek ne postoji kultura da mi treba da čuvamo naše dokumente i da ih ne pokazujemo svakome. Ni ličnu kartu, ni saobraćajne dokumenta, a da platne kartice ne ostavljamo u radnji i da ne odemo PIN kodove jer nas mrazi da tamo dođemo iza pulta i ukucamo te šifre. Druga stvar je preko interneta se često dođe do podataka, dosta ličnih podataka ljudi i opet to neki zlonamernici zloupotrebljavaju tako što naprave opet lažne dokumente na osnovu tih podataka. Kakav je stav zakonodavstva, odnosno kakve sankcije slijede onima koji se bave krađom identiteta, odnosno zloupotrebom tuđih informacija? U praksi je to, znači, klasično krivično delo prevare ili neke malverzacije. Osuđenici dobiju, znači optuženi dobiju od 2 do 4 godine zatvora, uglavnom služe kraće tu kaznu, tako da budu pušteni. Mislim lično da bi to je stvar nekih zvaničnika u državi, da to nije dovoljna kazna. Šta je problem? Ljudi koji ukradu nekom identitet i materijalnih oštete ne sleduje kazna osim zatvora, znači M je kratka kazna, a M nema povraćaj tih materijalnih sredstava, nema oduzimanja imovine i tako neke stvari koje bi verovatno mnogo drastičnije preventivno uticali na nove prestupnike. U suštini mi danas u ovom regionu imamo i problem uopšte sa zakonom. Zakon je dosta nedorečen, ne samo u Srbiji i u okolnim zemljama, nego uopšte i u regionu. Tehnologija je nova, nisu se još vidjele sve mane te tehnologije, tako da i zakoni nisu još sasvim, da kažem, podešeni prema tim tehnologijama i mogućnostima zloupotrebe. Jedno od pitanja koje ste pomenuli je upotreba biometrijskih podataka ili ličnih dokumenata. Koliko građani znaju i imaju uvid o tome i na koji način se može vršiti zloupotreba informacija u vezi s upotrebom biometrijskih pasoša i čipovanih ličnih dokumenata? Vi ste rekli da to nije bauk i da ne bi trebalo da bude bauk. Da, pa to sam i rekao. Naravno, ljudi mešaju, mnogi sad tu pojmaju i stvari. Negde jeste bauk, negde uopšte nije. Kada govorimo o biometriji, znači ona je čak i poželjna u nekim lokalnim sistemima, zatvorenim sistemima, naučnim institucijama, bankama i tako dalje, gde se biometrija koristi kao sistem identifikacije za ulazak u određene nivoe nekog objekta. I u jednom zatvorenom sistemu, u sistemu protokola, ona je, kažem, poželjna. Biometrija i slični takvi sistemi nisu poželjni ukoliko se oni nalaze u dokumentima, ali to također treba da razjasnimo. Ono osnovno što ljudi često ne znaju, to je da je ultimativni dokument, jedan obavezan dokument koji mi moramo imati sa sobom, lična karta. Pasoš to nije, znači pasoš, saobraćajni dokument i tako dalje, to su, da kažem, pomoćne dokumenta. Nije ultimativno. Ličnu kartu moramo nositi. Biometrija i slični podaci u ličnoj karti nisu poželjni. Dok biometrijski sistemi, kao što danas imamo u pasošima, otisak prsta, sliku i tako dalje, nisu toliko nisu nekoj rizičnoj grupi. Ja moram da kažem da ne mogu se složiti sa takvim konceptima. Ja bih voleo lično i mnogi ljudi kada bi pasoši bili bez biometrijskih podataka, kada bi saobraćajne dokumente bila bez čipova i tako dalje. Jer ne zbog toga što to može da nas lično dovede u rizik, nego jednostavno zato što se mi trenutno sad navikavamo na te sisteme identifikacija i jednoga dana će svi ti dokumenti koji imamo sa sobom se naći u jednom jedinstvenom objedinjenom dokumentu. To će biti jedan ultimativni dokument poput lične karte koji će sadržati i saobraćajne dokumente u sebi i zdravstveni karton, pasoš i tako dalje. To će nam biti sistem plaćanja. E, tako jedan dokument na koji se mi sad praktično privikavamo da je on poželjen u neku ruku, će biti potpuno, da kažem, jedan globalni tehnokratski dokument koji će moći da kontroliše ljude. Na taj način što će jednostavno moći da kontroliše kretanja, plaćanje i tako dalje. Tada će moći jednostavno na
jedan taster u kompjuteru, da se degradira ličnost vlasnika određenog dokumenta i da mu se ne dozvole neke stvari u životu, zato što on nije po nekim kriterijumama poželjen. Ti kriterijumi se prate, kako se to izgleda, postoji jedna centralizowana baza podataka o građanima, postoji jedan dokument koji mi nosimo svaki dan sa sobom i upotrebljavamo ga 20, 30, 50 puta dnevno, da bi platili parking, da platimo prodavnici, vršimo identifikaciju sa njim, institucije mogu da dobiju i način o našem kretanju, našim željama, šta smo kupili, gde smo kupili, tako dalje. Znači, dobije se jedan potpuni profil vlasnika tog dokumenta koji može kasnije da se zloupotrebi. Znači, nije bauk čip, nije bauk biometrija. Mnogi ljudi su se plašili, pa ispalo, evo ga, bar kod na zdravstvenoj knjižici ili čip na ne znam čemu. Znači, nije uopšte u tome stvar. Ukoliko čip sadrži i naše zdravstvene podatke, to je rizik. To nije poželjna stvar. Sad sam otprilike ovu ukratko pokušao da razjasnim ovo stvar. Da. To je ono, veliki brat nas sve posmatra. Otprilike tako. A da se mi sada vratimo na ovaj naučni skup koji će biti održan 17. februara na Mašinskom fakultetu. Koje će biti teme obrađene tokom ovog naučnog skupa i kako se došlo na ideju za organizovanje ovog naučnog skupa? I ko su učesnici? Pa, ovako, ideja o samo organizaciji skupa je jednostavno nastala potrebna, ta stručna javnost, potrebno je jedno generalno mišljenje stručnjaka iz različitih oblasti, jedan glas da se čuje kroz taj pokret za privatnost skupa, koji će reći šta su dobre, a šta su loše stvari u ovim tehnologijama koje nam se sada uvode. Skup je pod nazivom Privatnost u Srbiji, pravo, privilegija ili praznina. Pa ćemo tu vidjeti od izlagača šta je od toga pravo privatnosti u Srbiji. Ja moram da kažem da su tu neki od najeminentnijih ljudi koji mogu da kažu potpune dobre, kvalitetne i relevantne informacije o stanju u ovoj državi, u regionu. Na skupu će biti gospodin Nikola Marković, on je predsjednik Društva za informatiku Srbije. Zatim bit će moj prijatelj profesor Dragan Ćosić sa Beogradske poslovne škole. On će govoriti o praksi privatnosti u elektronskim sistemima. Biće prezviter Oliver Subotić, u stvari od danas i doktor Oliver Subotić. Govorit će o ulozi verskih zajednica u odbrani privatnosti. Zatim tu će biti zamenik poverenika za informaciju od javnog značaja Aleksandar Resanović. Tu će biti Aleksandar Pavić, ja sam jedan od izlagača. Protođakona moram izvući iz ovih drugih ljudi, znači protođakon Radoš Mladenović će pričati o uticaju postojanja centralnih baza podataka na slobodu i autonomiju ličnosti. To je inače jedan od ljudi koji su pre 5-6 godina i pokrenuli celu priču o elektronskoj privatnosti i jedan čovjek koji je održao prvi stručni skup o ovoj temi. Tu će biti drugih, profesor Milan Tuba, Božidar Radenković, Aleksandar Zagorac i tako dalje. Skup će biti, znači, celodnevni, bit će dosta izlagača i nakon toga će biti dosta kvalitetnog materijala koji će biti na sajtu objavljen. Hvala vam lijepo, gospodine Arsenin, što ste govorili za Radio Republike Srpske i emisiju Studiorum. Hvala vam. Poštovani slušaoci, naš gost, naš sagovornik je bio gospodin Aleksandar Arsenin, predsjednik pokreta za elektronsku privatnost u Srbiji. Poštovani slušaoci, došli smo do kraja još jedne emisije Studiorum. Sa vama su bili muzički producent Aleksandar Jošić, tonska realizacija Željko Cvjetić, emisiju pripremila i vodila urednik Radmila Karanović, urednik emisije Anđa Ilić.
21 čas. Radio Televizija Republike Srpske, program radija. Vijesti. Krivično vijeće suda Bosne i Hercegovine odbacilo je žalbu vještaka Berka Zečevića na određivanje pritvora koji mu je ovaj sud odredio nakon što je 11. februara uhapšen u Sarajevu po zahtjevu Haškog tribunala. Portparol tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić rekao je da je tužilaštvo izdalo nalog Agenciji za istrage i zaštitu i Ministarstvu pravde Bosne i Hercegovine da u koordinaciji s tribunalom organizuje prebacivanje Zečevića u Hag. Advokat Duško Tomić tvrdi da je pokrenuta istraga o tretmanu i načinu na koji je Zečević uhapšen, te da je zbog toga izručenje obustavljeno za naredna dva dana. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Nikola Špirić istakao je u razgovoru sa šefom misije Međunarodnog monetarnog fonda Kostasom Hristuom da je veoma važno da se što prije postigne opšte prihvatljivo rješenje za budžetski okvir i obezbijede uslovi za pozitivan naredni pregled izvršenja stand-by aranžmana. Špirić je ocijenio da budžetski okvir mora biti koncipiran tako da svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini u skladu sa ustavnim ovlašćenjima ponesu svoj dio tereta izazova sa kojima se suočava BiH i u 2011. godini. Predsjednik SAD Barack Obama osudio je razbijanje antivladinih demonstracija u Teheranu i ukazao na veliki kontrast u ponašanju iranskih vlasti i umjerenog reagovanja egipatske vojske na narodni ustanak. Smatram da je ironično to što se iranski režim pretvara da pozdravlja ono što se dogodilo u Egiptu, a u stvari djeluje suprotno, rekao je Obama na konferenciji za novinare u Bijeloj kući. On je naglasio da vojna uprava u Egiptu šalje dobre signale jer je najavila tranziciju u demokratiju poslije 30-godišnje autokratske vladavine Hosnija Mubaraka. Vrijeme sutra oblačno s kišom, na planinama snijeg, dnevna temperatura od 9 do 15 stepeni Celzijusa. Slušali ste vijesti Radija Republike Srpske. Veče uz radio.